Koliko je trenutno slobodnih postelja u Kotorskoj bolnici? Kakva je situacija sa koronavirusom? Jesu li oni pacijenti koji su hospitalizovani, vakcinisani ili ne? Sve to pitamo našeg gosta, direktora opšte bolnice Kotor, Davora Kumburovića. On je naš online gost. Dobro jutro, doktore. Dobro jutro vama i svim građanima Crne Gore. Kako je trenutno stanje u Kotorskoj bolnici? Pa ja za početak moram da kažem da je Kotorska bolnica sada regionalni centar za Primorje i naravno određeni broj pacijenata u skladu sa kapacitetima sa Cetinja gravitira ka opštoj bolnici Bar, kliničkom centru i naravno opštoj bolnici Kotor. Kao što smo i svi svedoci u posljednjih 15 dana imamo znatno povećan broj pacijenata inficiranih ovim virusom, dakle gotovo da svakog dana imamo taj broj od 500 do nekih 800 zaraženih pacijenata. Ono što dodatno brine u svemu tome jeste da je povećani broj pacijenata mlađe dobi sa jednom ozbiljnom i teškom kliničkom slikom, a u sve to i činjenica da je najveći dio takvih pacijenata nije vakcinisan. Mladi pacijenti koji su hospitalizovani, dakle, nisu vakcinisani ili neki ih ima koji jesu? Pa uglavnom, odnosno ti mladi konkretno koji su se nalaze u našoj bolnici, koji su prošli kroz bolnicu, nisu bili vakcinisani. Koliko rekao ste, možda nisam čula, možda ste rekli, koliko je pacijenata trenutno hospitalizovano u Kotorskoj bolnici? U ovom momentu njih 43 se nalazi na stacionarnom liječenju, od kojih je 8 pacijenata na neinvazivnoj mehaničkoj ventilaciji, dakle životno ugroženih. Od pacijenata koji su smješteni generalno u bolnici, pomenuli ste malo čas mlade, koliko je njih nevakcinisano i šta vam kažu kad se oporave, odnosno kad krenu da izlaze iz bolnice? Da li mijenjaju mišljenje o vakcini? Pa sa žaljenjem moram da kažem da je preko 90% pacijenata koji su prošli kroz našu bolnicu nevakcinisano. Trenutno od njih 43, 8 je vakcinisano, a što se tiče pacijenata koji izađu iz bolnice, oni apsolutno mijenjaju svoje mišljenje i daju jedno obećanje, da tako kažem, da će se čim se za to steknu adekvatni uslovi vakcinisati. Ima li vas dovoljno? Koliko ljekara dežura? Pa ja moram da kažem da od samog starta mi smo napravili jedan sistem koji do današnjeg dana adekvatno funkcioniše, koji je uvijek spreman da odgovori svim zadacima i izazovima koji se pred nas stavlja. Dakle, za 24 časa mi imamo konstantno po jednog infektologa koji dežuruje na 12 sati. Imamo 24-satno dežurstvo anesteziološke ekipe, radiološke ekipe i naravno dežurnog internistu. Moram da napomenem da u tom sistemu, na što sam posebno i ponosan, su svi, gotovo svi kapaciteti opšte bolnice Kotor, to prije svega mislim u ljudstvu, zastupljeni, koji u svakom momentu daju svoj veliki doprinos, maksimalno se predaju liječenju i njezi ovih bolesnika, tako da ni u jednom momentu opšta bolnica Kotor nije imala tih nekih kadrovskih, da kažem, problema. Također, želio bih iskoristiti priliku da se zahvalim i tehničkoj službi, koju više manje niko i ne pominje, ali to su ljudi, to su naši, znači, vozači, stražari, koji nakon završenog smjenskog rada ne idu kući, nego staju u bolnicu, dopremaju kiseonične boce koji u ovoj situaciji se troše u velikom broju. Tako da, opet ponavljam, ponosan sam na svoj osoblj opšte bolnice Kotor. Tako je. Što se tiče u procentima, kolika je trenutna zauzetost postelja i koliko je slobodnih? Je li zabrinjavajuće trenutno nešto?
Moram i to da napomenem da u proteklih nekoliko dana, možda 3-4 dana, što možemo i da vidimo, imamo pad broja oboljelih od ovog virusa, a u tome u prilog ide i činjenica da u tom proteklom periodu od nekoliko dana broj na dnevnom nivou pregledanih pacijenata u našoj bolnici je za skoro duplo smanjen u odnosu na period od posljednjih 15-20 dana. Što se tiče bolnice Kotor i kapaciteta, ja sam rekao da je Kotorska bolnica sada regionalni centar. U ovom momentu mi imamo obezbijeđenih 55 kreveta, dakle nekih 12-13 kreveta još praznih, ali isto tako u svakom momentu mi smo spremni da te kapacitete proširimo na još toliko, pa možda i još toliko kreveta. Do maksimalnog kapaciteta ove bolnice to je nekih 157 kreveta. Kakva je saradnja sa Domom zdravlja? Koliko ste povezani sad u tom dijelu, evo kad je riječ samo o koronavirusu i u toj brzini, da kažemo, i dijagnostike i svega ono što zahtijevaju pacijenti zaraženi koronavirusom? Obzirom da na turističku sezonu koja je sad u zalasku ili, ako mogu da kažem, završena, ovaj dio Crne Gore je najopterećeniji pacijentima zaraženim ovim virusom, tako da i bez te saradnje, sinergizma, sve ovo bi bilo uzaludno i nemoguće. Dakle, saradnja sa domovima zdravlja, prije svega Domu zdravlja Kotor je na jednom visokom nivou, tako da pacijenti ni u jednom momentu vrijeme dijagnostike ili bilo čega drugog liječenja nije upitna. Kako funkcioniše generalno bolnica? Da li se čeka na neke ove, mislim, na ovaj čisti dio, kako ga vi zovete? Kako funkcioniše sa pregledima, zakazivanjima? Ima li tu nekih problema, čekanja? Pa sad ću da vam kažem i za vas i za cijelu javnost. Ministarstvo zdravlja je u proteklom periodu donijelo jedinu adekvatnu i pravu odluku, a to je da, obzirom na povećan broj ovih slučajeva, da svi hladni pacijenti, misli se na hiruške, na ginekologiju sa akušerstvom, koji dakle ne istiskuju i ne zahtijevaju neko hitno zbrinjavanje, se upućuju u opštoj bolnici Danilo I na Cetinju, a ukoliko se određena procedura u njihovoj bolnici ne radi, takvi pacijenti se upućuju u klinički centar. Međutim, opet moram da ponovim, to ne znači da pacijenti sa nekim hitnim dešavanjem, sa akutizacijom neke hronične bolesti, se ne zbrinjavaju u Kotorskoj bolnici. Dakle, mi imamo određene sobe, smo ostavili i kapacitete za takve pacijente. Dakle, ukoliko pacijent istiskuje hitnu hirušku intervenciju, porođaj ili neku drugu proceduru iz domena ginekologije i akušerstva, takvi pacijenti se zbrinjavaju i dalje u našoj bolnici. Također, što ste pitali ste me za ambulantne preglede. Ambulantni pregledi, dakle, rade punim kapacitetima. Ta služba nikada nije bila prekinuta, tako da u svakom momentu bilo koji građanin može da dobije adekvatnu pomoć u našoj bolnici i oni građani koji nisu COVID pozitivni pacijenti. Jeste da je nekako Dom zdravlja Kotor zadužen za vakcinaciju, ali evo vi kao ljekar, jeste li zadovoljni kako su Kotorani prihvatili? Bili, što se tiče vakcinacije, Kotor je bio u samom vrhu gradova u Crnoj Gori po procentu vakcinisanih. Imate li informaciju kako sad taj broj stoji, odnosno da li se trenutno vakcinacija sprovodi u zadovoljavajućem broju? Kao što ste i sami rekli, taj proces vakcinacije nije konkretno u mom domenu, već u domenu Doma zdravlja, ali kao kliničar, kao građanin ovog Kotora mogu da vam kažem da je najveći odziv vakcinisanih pacijenata upravo u gradu Kotoru i mogu da potvrdim da pacijenti koji, odnosno Kotorani, broj liječenih pacijenata u našoj bolnici je na jednom malom broju i neznatnim broju prošao kroz našu bolnicu. Tako da iz svega ovoga što sam naveo mogu da budem zadovoljan brojem i statistikom vakcinisanih mojih sugrađana. Doktore, hvala vam mnogo i da što manje posla imate. Hvala vama, iskoristio bi i ovu priliku da još jednom apelujem na sve građane, naročito mlađe populacije, da se u što većem broju
odazovu vakcinaciji, kako bi sačuvali svoje najbliže, svoje starije i da konačno se vratimo jednom normalnom životu. Evo, ja vam se zahvalih, ali možda sam propustila. Najmlađi pacijent, kad ste pomenuli te mlade, koji je bio hospitalizovan, koliko je imao godina? Imate li taj podatak možda? Znači, ako izuzmemo pedijatrijsku dob, to je bio pacijent 96. godište. Hvala vam. Hvala vam mnogo. Hvala vama. Hvala vama. Prijetno.